Poštovano društvo, dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Radovan Josipović sa Radovan Josipović poljoprivredni kanal. Ovdje je reč o traktorskom cepaču sa dve brzine koji i vidite. To je sa 2 stepena prenosa. Prvi stepen prenosa je brži. Vrši se preko lanca na drugi stepen prenosa. Drugi stepen prenosa koji je sporiji. Vidite kako izgleda spirala burgije. Vrh burgije je dvostruko nazubljen, što će se vidjeti sada. Ne znam kako je kod ostalih cepača, ali vrh burgije je dvostruko nazubljen, što je i dobro. Donji stepen prenosa, što je i brži, je za mekše čekije, a gornji stepen prenosa, što je sporiji, on je za tvrđe čekije i jače čekije, što su za drva.